Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite februarsko izdanje Hronike Starog grada. Općina Stari grad Sarajevo potpisala je ugovore o međusobnim pravima i obavezama sa javnom ustanovom Dom zdravlja kantona Sarajevo, dobrovoljnim vatrogasnim društvom Vratnik te firmom Klico Trans gradnja. Prava i obaveze između ovih institucija i općine Stari grad definisana su sporazumom i ugovorima. U cilju provođenja mjera zaštite i spašavanja ljudi i imovine na području ove općine, kako bi što spremnije dočekali eventualne prirodne i druge nesreće ili djelovali preventivno, općina je pristupila formiranju službe za zaštitu i spašavanje. Odlučili smo se jednostavno na ovaj način da objedinimo sve stvari po pitanju navedenih pravnih subjekata. Pomoćnik načelnika je istakao da se ova aktivnost provodi kako bi se izbjegle situacije u slučaju proglašenja prirodne i druge nesreće. Kao na bazi iskustava ove opštine iz 2012. i na bazi procjene i stanja u cijelom svijetu i regionu, mi smo preduzeli aktivnosti u okviru zakonskih mogućih preduzimanja mjera na formiranje snaga koje će to u periodu preventivnom i u periodu nastanka i prirodne i druge nesreće moći da priskoče. Faktički stvorili smo službe za zaštitu spašavanja. Ovim ugovorom Dom zdravlja Stari grad obavezan je pružiti medicinsku pomoć u takvim uslovima. Ovoj problematici je potreban jedan multidisciplinarni pristup, ne samo u kontekstu veza između općine i MUP-a ili vatrogasaca, nego i veza sa zdravstvenom službom koja je spremna da da svoj doprinos u slučajevima spašavanja ljudi i imovine. Sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom Vratnik općina Stari grad ima dugogodišnju saradnju, tako da će sa zadovoljstvom vršiti poslove zaštite i spašavanja. Dobrovoljno vatrogasno društvo je udruženje građana i nema mogućnost da kupi bilo kakvu opremu. Sva zaštitna oprema na svijetu je jako skupa, jer to je otprilike maloserijska proizvodnja i vatrogasno društvo Vratnik nema šanse da kupi ništa. Znači, do sad nas je opština snabdijevala i da vam iskreno kažem, bili smo u nekakvom paritetu kao i američki vatrogasci u nekim stvarima. Sa prvom policijskom upravom MUP-a kantona Sarajevo potpisan je i sporazum o načinu i uslovima angažovanja policijskih službenika policijske stanice Stari grad. Ova je praksa trebala da bude model i u svim drugim opštinama da se sa načelnim, ostvarno matičnim policijskim upravama uvežu opštine i da na jedan sinhronizovan način radimo onako kako treba da radimo, prije svega u korist građana i u korist spašavanja materijalno-tehničkih sredstava koje se nalaze na području kantona Sarajevo. Potpisivanjem ugovora definisano je formiranje službe medicinske pomoći Dom zdravlja Stari grad, službe za zaštitu i spašavanje od požara DVD Vratnik, službe za zaštitu i spašavanje od rušenja Klico Trans gradnja i službe obezbeđenja i zaštite policijska stanica Stari grad. Ugovori su potpisani na period od 5 godina. Aleja ambasadora postala je bogatija za još 3 lipe koje su zasadili ambasadori Bugarske, Crne Gore i Španije. Oni su se na taj način pridružili listi predstavnika stranih zemalja koji su učestvovali u ovom projektu, započetom 2002. godine. Ovo šetalište tako je postalo dokaz 159. prijateljske zemlje, a svoja prijateljstva ambasadori tih država ovjekovječili su sada već tradicionalnom sadnjom jednog stabla lipe. Mi ćemo u svakom slučaju u narednom vremenskom periodu nastaviti s tim što sam ja rekao, da ćemo gledati uglavnom u proljetnim i jesenjim dijelu da to sadnje lipa budu. To je znači sad evo, februar, mart, eventualno do sredine aprila. Onda ćemo napraviti jednu malu pauzu tamo do početka jeseni, da li je to kraj septembra, početak oktobra, čisto radi vegetacije i vremenskog perioda kada se dakle, drveće može saditi, mada uvijek postoje iznimke i ne kažemo da možda toga neće biti par određenih lipa i u ljetnom periodu, ali gledat ćemo da to svedemo na najmanju moguću mjeru. 157. lipu zasadio je ambasador Republike Bugarske njegova ekscelencija Angel Aleksandrov Angelov, te je istakao da mu je izuzetna čast što je dio ove ceremonije. Ovi prvi drveće koji su tamo na početku, oni su već veliki. Ja obećavam da dođem za 15 godina ovde i da vidim kako stoji moje drvo. Zato što sama ideja sađenja drva, ona je u našoj balkanskoj tradiciji, ja mislim i u većoj, šire, je rađanje novog života.
To je posadi drvo, daj šansu novom životu. I to je simbol osobito na proljeće, a mi sad, mada smo formalno u zimi, već i dolazi proljeće, to je taj novi život kad se sve razeleni. Ja se nadam da ovo razelenjivo koje će da dođe i u političkom smislu u BiH. Vi ste na dobrom putu, vi ste podnesli aplikaciju, tako da mi smo sa vama kao balkanska država na tom putu. Ambasador Crne Gore u našoj zemlji, njegova ekscelencija Milan Lakić, kazao je kako odnos Bosne i Hercegovine i Crne Gore treba biti primjer uspješne saradnje. I ovdje ako se nađe ime ambasadora u ovoj aleji diplomatskoj, ono saje dokle i drvo raste, tako da ćemo nas trojica koji smo danas ovdje posadili simbolično ta drveća, ostati da živimo i posle naših mandata. Svoju lipu posadio je i ambasador Kraljevine Španije, njegova ekscelencija Juan Bosco Jimenez Soriano, istakavši kako je po prvi put posadio drvo, te da je ono za njega od velikog značaja. U toku ovih skoro godinu dana, koliko živim u Sarajevu, sve se više osjećam kao kod kuće i smatram se veoma sretnim što su mi i ambasada i rezidencija u Starom gradu. Svakog dana na putu u svoj ured prođem ispred vijećnice, koju svaki put fotografira sve više turista. I veoma sam ponosan zbog doprinosa kojeg je naša vlada dala njenoj restauraciji, jer je zaista prekrasno zdanje. Sad ću morati povremeno da dođem i ovamo da vidim kako raste moje drvo. Za mene je ovo stablo prije svega ukorjenjeno u prijateljstvu između Bosne i Hercegovine i Španije, za koje se nadam da će nastaviti da se razvija baš kao što će i ovo drvo rasti. Nakon sadnje ambasadorima je uručen certifikat kao podsjetnica, odnosno pozivnica da i nakon isteka mandata u našoj zemlji ponovo posjete grad Sarajevo i općinu Stari grad. U narednom periodu tradicionalna sadnja lipa bit će nastavljena sa svim akreditovanim ambasadorima koji su u našoj zemlji. Općina Stari grad ima pobratimski odnos sa nekoliko općina u Bosni i Hercegovini, Turskoj, Makedoniji, Crnoj Gori, Albaniji, Srbiji i Sloveniji. Takvi projekti u ovom dijelu grada donijeli su, osim ekonomskih pozitivnih efekata, kulturni, obrazovni i sportski značaj. Nerijetko predstavnici tih gradova samoinicijativno predlaže saradnju općini Stari grad. Tako je i općina Olovo inicirala potpisivanje sporazuma o prijateljstvu i saradnji. Ove dvije lokalne zajednice obavezale su se da će u buduće sarađivati u različitim projektima od zajedničkog interesa u oblastima privrede, kulture, obrazovanja, turizma, sporta, zaštite prirodnog i kulturnog nasljeđa. Poseban akcenat bit će usmjeren na projekte koji se tiču turizma s obzirom da obje općine raspolažu zavidnim turističkim potencijalima. Prije svega, kroz osnovno školsko obrazovanje djecu približimo vezano za posjetu i boga mi ne samo posjetu, nego jednostavno da budu u određeni vremenski period kako u Olovu, a tako isto ćemo vidjeti sa njihovom djecom ovdje na području opštine Stari grad. Ideja o ovom sporazumu nastala je prošle godine, nakon čega je provedena neophodna procedura, te su usvojeni sporazumi od strane općinskih vijeća. I ovo je samo jedan dokaz da opštine ne trebaju da budu zatvorene jedna u drugu, trebaju imati povezanost bez obzira na da tako kažem, kantonalnu ili regionalnu pripadnost. Ja bi na ovaj način preporučio, vjerujte, i drugim opštinama da se povezuju, da se više zbližavaju. Prije dvije godine općinu Olovo zahvatile su katastrofalne poplave koje su nanijele velike materijalne štete. Tada su im u pomoć pritekle pobratimske općine Starog grada. Ovu priliku koristim da se zahvalim općini Stari grad, načelniku i općinskom vijeću kada je u pitanju prihvatanje ove naše inicijative za sklapanje ovakvog sporazuma i naravno za onu pomoć koju su nama pružili, evo predsjedavajući vijeća je pomenuo, kad su bile
te nesretne poplave. Nakon ovog potpisivanja u narednom periodu bit će definisani i konkretni projekti na kojima će sarađivati. Ja bih samo zaželio da u budućem periodu ne bude ovo mrtvo slovo na papiru, da to pretvorimo u djelo, tako da različite projekte baš ostvarimo partnerski i bratski odnos među općine Olovo i općine Stari Grad. Inače, ovo je za općinu Stari Grad jubilarno 20. bratimljenje sa gradovima i općinama iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. U bliskoj budućnosti bit će potpisan još jedan sporazum o saradnji i to sa istambulskom općinom Fatih. Općina Stari Grad Sarajevo i Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo i ove godine obezbijedili su besplatan prevoz za 64 učenika iz naselja Obhođa koji pohađaju nastavu u osnovnoj školi Vrbosna. Riječ je o učenicima čije su kuće od osnovne škole udaljene 3,5 km i više. Prevoz za ove osnovce organizovan je u oba smjera. Polazna stanica je u ulici Čorbađi Dede Mustafage broj 14, a posljednja kod osnovne škole Vrhobosna u ulici Baruthana broj 60. Sarajevska općina Stari Grad uskoro bi trebala dobiti sportski stadion koji će se nalaziti na Faletićima. Početak gradnje planiran je u ovoj godini. Predviđena lokacija za izgradnju budućeg sportskog stadiona je neposredno uz lokalnu saobraćajnicu u naselju Faletići. Na lokaciji se trenutno nalaze ostaci nekad postojećeg objekta kasarne Faletići i to su AB stubovi, grede i dio nosivog zida. Predmetna lokacija je neuređena, obrasla travom i šibljem. Na tom mjestu ranije se nalazio azil za pse. To je znači vlada federacije prije otprilike godinu dana vratila nazad na opštinu Stari Grad na korištenje. To zemljište, objektu nažalost ne mogu da govorim jer objekat više ne postoji, on je totalno devastiran. Načelnik Ibrahim Hadžibajrić naložio je nadležnim službama da u što kraće vrijeme prikupe potrebnu projektnu dokumentaciju i pokrenu postupak izbora najpovoljnijeg izvođača. Da bi ova procedura bila pokrenuta, potrebno je osigurati izvedbeni projekat koji je u završnoj fazi. Ukoliko sve bude prema predviđenom planu, gradnja sportskog terena trebala bi početi na proljeće. Što se tiče kapaciteta igrališta, planirano je otprilike cirka 3.500 mjesta, međutim to je druga faza. Ono što je najbitnije, mi ćemo ove godine krenuti u izgradnju prve faze igrališta, dakle ploha travnata sa umjetnom travom, pristupni putevi, slačionice i eventualno, ako budemo mogli, staviti dva, odnosno četiri reflektora, tako da bi se mogli eventualno i u noćnim satima održavati utakmice, a druga faza do godine u nekom drugom vremenskom periodu koja će obuhvati znači samo gledalište, a gledalište, pravo da vam kažem, je planirano 3.500 kapaciteta po idejnom projektu. Predviđeno je da dimenzija igrališta bude 110, a širina 60 metara. Stadion će imati 3.500 mjesta za sjedenje, od kojih će 250 biti natkriveno i numerisano kao VIP sjedišta. Tu će biti zajednički plato sa 4 kapije, dok će službeni ulaz za VIP posjetioce biti odvojen. Na zapadnoj strani projektovane su prateće prostorije, u sklopu kojih će biti slačionice za sportiste i rekreativce, ostava, prostorije za sudije i za delegate. Cijeli projekat je, govorimo o prvoj i drugoj fazi, cirka 500.000 maraka. Prva faza je nekih 200.000 maraka, financira ga samo opština. Tender za izbor izvođača radova bit će raspisan ove sedmice. Samim tim, završetak radova prve faze planiran je najkasnije do početka jeseni. Toliko u ovom izdanju Hronike Starog Grada, vidimo se narednog mjeseca. Doviđenja.